Slađan Tomić diže buku kada već vi nećete. Slađan Tomić, web portal Buka, diže buku jer buku vi ne dižete. On vama sada vrlo kratko objašnjava kako ste vi koji ne dižete buku postali tako pasivni i kada vas pokradu na izborima i kada vam pokradu pare i kada vam napadnu djecu. I još neki od vas glasate za oni koji vam sve to decenijema rade. Zaista, šta vam je? Izbori su prošli i mnogi će proći dok građani ne shvate kosu. Stvarni nosioci moći. I dok se oni ponižavaju pred političarima za sendvič, a ne političari njima nudeći im rješenja za goruće društvene probleme, prihvatimo realnost. Zemlja smo nerazvijene demokratije. Politički smo nepismeni, većinski smo etnonacionalisti. Biramo neradnike, lopove, osobe sa crnih američkih lista, tlačitelje, gušitelje medijskih sloboda, relativizatore ratnih zločinaca, ometače sudskih postupaka i borbe protiv korupcije. No, to nam ne smeta. Na proteste ne idemo. Protestujemo protiv Šmita, a ne znamo ni zašto. Ne znamo ni definiciju apartheida za kojeg Šmita obtužujemo. Protestujemo protiv Dodika, izlazimo na otočbinske proteste za Dodika. Zapravo ne mi, već vi. Vi ste većina i moramo je poštovati. Ja sam manjina i znam da vam ovo često nije ugodno zaslušati. Da jeste, bili bismo drugačija zemlja. Zemlja koju želim da bude zemlja vladavine prava. Zemlja sa minimalnim korupcijskim aferama. Zemlja u kojoj su ratni zločinci u zatvoru, a ne u bijekstvu. Zemlja u kojoj su ubice iza rešetaka, a ne na slobodi. Želim da shvatite da nikakvi nacionalni lideri nisu to jer se bore za vas da bi osigurali lično bogatstvo, da bi od vaše djece uzeli dostojanstvo i svojoj poklonili raskoš, jer da je jednometno nacionalnom lideru stalo do svog naroda, ne bismo svaki dan nekog ispraćali na autobus ili avion za koji je kupio kartu u jednom smjeru. Da je liderima stalo do vas, a nedolične, prljave i alave koristi, ne bismo bili jedna od najsiromašnijih zemalja Evrope, a naši političari jedni od najplećenijih u ovom dijelu Evrope. Da je političarima stalo do svog naroda, onda taj narod ne bi morao da kad se razboli, razmišlja hoće li imati novca da plati liječenje. Bijesan sam i boli me kad vas gledam kako dižete transparente i uzvikujete imena ljudi zbog kojih svako malo okrećem broj kako bih donirao dvije konvertibilne marke za liječenje mojih sugrađanina, sugrađanki, sunarodnjaka. Žao mi je što se na mitinge i kupovine vaših glasova troše milioni dok naši sugrađani nemaju 20 ili 50 hiljada maraka da odu na liječenje van zemlje. Žao mi je što je za nas kao društvo više učinilo udruženje pomozi.ba nego cijeli državni aparat. I narodni put kada podijelite apel za pomoć u nečijem liječenju, sjetite se da to nije vaša obaveza, već onih koje biramo. Biramo da nam bude bolje, da se besplatno liječimo, da živimo u miru i egzistencijalnom blagostanju. Vidite, problema je puno, ali za njih protesta nema, jer izgleda da ne želimo da nam bude bolje jer ne znamo ili šta nam se već dešava